Prekidam pojedinačno izjašnjenje. Može, pojedinačno izjašnjenje. Sekretaru, molim vas, prozovite zastupnice i zastupnike da se izjasni. Pojedinačno. Aljović Hamed, protiv. Bešlija Vildana, za. Bišćević Tokić Jasmina, za. Čampara Aljoša, za. Šta za buna? Protiv. Znao sam uvijek da si sa mnom. Svaka čast. Čestitam. Pa protiv. Ponovit ćemo. Bišćević Tokić Jasmina, protiv. Čampara Aljoša, hoće jezik pravo. Za. Čelik Mirza, odsutan. Delalić Sabahudin, opravdano odsutan. Dević Mahir, protiv. Dizdarević Neira, opravdano odsutna. Duraković Jasna, za. Hanđić Vibor, za. Hasagić Amra, protiv. Hasanović Senad, za. Hođić Admela, odsutna. Jakupović Vedran, za. Junuzović Kaljić Amra, za. Kerla Bibija, za. Konaković Elmedin, odsutan. Kristić Danijela, za. Marić Zvonko, za. Marjanović Damir, za. Mekić Amel, za. Memić Arijana, za. Milavica Sead, za. Nikšić Damir, za. Okerić Elvedin, za. Za. Peciko Zafahrudin, odsutan. Pleho Haris, opravdano odsutan. Poturak Dževad, odsutan. Srna Bajramović Segmedina, za. Stojanović Igor, za. Suljević Samir, za. Šahman Bilsena, za. Viteškić Smiljana, protiv. Protiv. Vreto Elvis, za. Zahiragić Haris, protiv. Za je glasalo 21 zastupnik, protiv 6, suzdržanih nije bilo. Konstatujem da je Skupština donijela ovaj zakon.